Teatarska predstava Emira Hadžihafizbegovića Sve je do nas. Duisburg 29. mart 20 sati. Frankfurt 30. mart. Zbog velikog interesovanja predstava će biti upriličena u dva termina, 18 i 20.30. Ticino 5. april 20 sati i u Cirihu 7. aprila u 19 sati. Karte po povoljnijoj cijeni možete kupiti i u pretprodaji. Više informacija na gdpstudio.ch.